I danas reagovanje na izjavu srpskog člana predsjedništva BiH Milorada Dodika da Dejtonski sporazum zbog intervencija međunarodne zajednice danas gotovo i ne postoji i da je potreban novi dogovor. Opozicija taj stav vidi kao zagovaranje ideje o Dejtonu 2 i takvu ideju odbacuje. Da Dejton 2 nigdje nije ni spomenuo, odgovara im Milorad Dodik. I pored nesporazuma i Dodik i opozicija tvrde da ostaju privrženi zaključcima Narodne skupštine usvojenim nakon nametnute odluke bivšeg visokog predstavnika Valentina Incka. Dejtonski sporazum gotovo i ne postoji, jer je on uništen od strane intervencija međunarodne zajednice i u tom pogledu mislim da mi moramo doći do jednog novog dogovora koji može stabilizovati Bosnu u nekoliko narednih decenija. Dogovor ili disolucija. Ovaj stav Milorada Dodika obilježio je posjetu predsjednika Turske Recepa Tayyipa Erdogana Sarajevu. Od petka kada je izrečena do danas traju negodovanja iz opozicije i njena različita tumačenja. Baš zbog te izjave sastali su se lideri tri najveće opozicione stranke u Srpskoj. Vide je kao Dodikovo zagovaranje Dejtona 2, čemu se oštro protive. Prizivanje Dejtona 2 ili raspakivanje ovog Dejtona je za Srpsku demokratsku stranku u potpunosti neprihvatljivo. Tu se naši putevi sa pozicijom razilaze. Potpuno se ograđujemo od takvih vrlo štetnih ideja koji mogu proizvesti nesagledivu političku krizu u Bosni i Hercegovini. Smatram da je to veoma opasno za Republiku Srpsku, veoma opasno i za mir u BiH, ali i za stabilnost cijelog regiona. Ovo je igranje sa vatrom. Odakle im ideja da zagovara Dejton 2, opozicionare pita Milorad Dodik. Tvrdi, na konferenciji sa Erdoganom to nije ni spomenuo, već samo stav o kojem je i ranije govorio da je odlukama međunarodnog faktora, nametanjem van ustavnih rješenja, formiranjem van dejtonskih institucija, dejtonski mirovni sporazum gotovo mrtav. Ja mislim da je pametnije u političkom smislu okupiti se ovoj ideji o nekoj novoj ponudi. Republika Srpska je formirana 9. januara 1992. godine, da bi bila nezavisna država i da bi bila u nekom državnom obliku i zajedništvu sa Srbijom. I nije formirana, čak i 1994. se nije razmišljalo o tom da se ostane u Bosni i Hercegovini. Ali je Republika Srpska toga vremena prihvatila da tu svoju ideju o samostalnosti uključi u Dejtonski sporazum, jer je vjerovala aranžmanu koji je postignut. Taj aranžman nije isti. Taj aranžman je promijenjen na štetu Republike Srpske. I to mogu da pričam danima ovdje. Šta su oni iz ovog pročitali? Pojma ne. Jedino oko čega su Dodik i opozicionari saglasni, čini se, jeste potreba za pridržavanjem dogovorenih zaključaka koji su lideri svih parlamentarnih stranaka sa sjedištem u Srpskoj i potpisali na posebnoj sjednici Narodne skupštine na kojoj su odbačene nametnute izmjene krivičnog zakona BiH. Od kada je jedinstven dogovor postignut, traju njegova različita tumačenja, pa danas objašnjenje da je domaćin sastanka održanog 26. jula predsjednik Narodne skupštine sa akcentom na zaključak koji se odnosi na odlučivanje. Predsjednici političkih partija nisu donijeli zaključak o neprisustvovanju sjednicama. Nisu rekli da srpski predstavnici ne treba da idu na posao. Oni su jasno rekli da predstavnici Republike Srpske u Savjetu ministara, parlamentu i predsjedništvu Bosne i Hercegovine neće donositi odluke ili neće glasati za odluke osim kada je to neophodno da bi se spriječilo donošenje odluka koje su protiv interesa Republike Srpske. Član predsjedništva SNSD-a Nikola Špirić izjavio je za Srnu da opozicija, ukoliko želi da izađe iz dogovorenog koncepta srpskog jedinstva koji je odgovor na Incovu odluku, onda javnosti Republike Srpske treba da kaže koji je to njihov koncept i što oni žele. Podsjetimo, lideri svih parlamentarnih stranaka u Srpskoj sastali su se nakon što je visoki predstavnik u BiH Valentin Incko uoči svog odlaska nametnuo izmjene krivičnog zakona BiH i uveo zatvorske kazne za negiranje genocida i veličanje ratnih zločina. Rezultat dogovora je i usvajanje zakona o nesprovođenju Inckove odluke i izmjena krivičnog zakonika Srpske, kojima su uvedene zatvorske kazne za povredu ugleda i časti Republike i njenih naroda.